Dobar vam dan, ja sam Gordana Dragutinović-Mutić, vijesti dana. Novi protest ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zbog lošeg upravljanja države pandemijom. Na međunarodni aerodrom Sarajevo stiglo 10.000 vakcina protiv koronavirusa iz Turske. U svijetu više od 140 miliona osoba zaraženo koronavirusom, broj preminulih premašio 3 miliona. Rusija zabranila ulazak u zemlju visokim američkim zvaničnicima. Ispred zgrade na međunarodni aerodrom Sarajevo jutros je stiglo 10.000 vakcina protiv koronavirusa iz Turske, namijenjenih pripadnicima policijskih agencija u Bosni i Hercegovini. Vakcine su iz Ankare sa ambulantnim avionom stigle na sarajevski aerodrom, a dočekali su ih ministar odbrane Bosne i Hercegovine Selmo Cikotić i turski ambasador Sadik Babur Girgin. Podsjetimo, prva donacija iz Turske sa 30.000 vakcina u Bosnu i Hercegovinu je stigla 28. marta. Ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u 12.05 počinje novi protest kojim građani traže nabavku vakcina. Organizator je pokret Ženski marš, borba za život. Arijana Misimović-Kurdija prati proteste. Arijana, ovo su drugi protesti. Da li su zahtjevi isti? Dakle, trenutno se nalazimo ispred Zemaljskog muzeja. U toku je protestna vožnja građana, ali i protestna šetnja građana. Glavna saobraćajnica kod Zemaljskog muzeja trenutno je obustavljena. Odakle će se građani kretati do Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i tu iznijeti svoje jasne zahtjeve. A ono što građani traže, između ostalog, jeste traže da vlast ponudi jasan i provodiv plan u borbi protiv pandemije koronavirusa i krize koja je uslijedila zbog pandemije. No koliko će ovakvi protesti zapravo utjecati na promjene, pitamo našu gošću Almu Abdagić, koja je jedna od organizatorica protesta. Ovo nisu prvi protesti koji su građani održali. Traže da vlast uradi nešto, da ponudi spas građanima u pandemiji. Koji su vaši zahtjevi? Upravo tako, 6. aprila izašli smo na ulicu da tražimo ostavke. Predali smo fizički dokument svakom ministarstvu na državnom i federalnom nivou. Do dana današnjeg mi nismo dobile nikakav odgovor. Stoga, evo, 17. mi smo ponovo sa građankama i građanima Sarajeva i Bosne i Hercegovine, moram napomenuti, jer dobijamo veliku podršku naših, dakle, zemljakinja i zemljaka diljem naše zemlje. Danas od zastupnika i zastupnica državnog i federalnog parlamenta tražimo smjene nestručnih kadrova. Dakle, prošlo je preko 400 dana pandemije, ne da nemamo vakcine, mi još uvijek nemamo konkretan plan rješenja epidemiološke situacije u Bosni i Hercegovini. Evo, ja ne mislim da neko tamo neće da uradi svoj posao, ali očito je da ne zna i ne može, i zato ja kao građanka ove zemlje, kao Alma Abdagić, danas pozivam zastupnike i zastupnice da se prestanemo igrati, prebacivati lopticu, baviti se praznim politikanstvom, da uradimo nešto konkretno. Ovo je globalni problem, a kamoli problem Bosne i Hercegovine, i on se mora tako doživjeti i upravo na taj način rješavati. Dali ste novi rok od 14 dana. Šta ukoliko zahtjevi nakon toga ne budu ispunjeni? Šta dalje? Da vam kažem, mi nismo stranka, mi nismo neke profesionalke, mi smo aktivistice koje su godinu dana čekale da oni koji su na konkursu dobili posao, odnosno na izborima dobili naš glas, urade svoj posao. Nisu ga uradili i mi smo po inerciji izašli na ulicu da možemo sebe pogledati u oči, da možemo svoju djecu pogledati u oči i reći: mi smo nešto uradile, mi nismo sjedile i gledale kako se sve ruši. Danas smo opet na ulici da tražimo smjene onih koji ne rade svoj posao. Ako se to ne dogodi, mi ne odustajemo. Dakle, i dalje će biti protest? Ma, mi smo se oformile, dakle, protesti 6. aprila sad su se već pretvorili u pokret Ženski marš. Mi žene pozivamo sve muškarce i sve žene, bez obzira na druga opredjeljenja,
da se u ovoj situaciji udružimo, da zaboravimo naše razlike i da se danas sjetimo onoga što nam je isto. Mi smo danas na ulici da se borimo za goli život, a uskoro ćemo se boriti i za bolji život. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Dakle, ja ću da podsjetim, građani su se već jednom okupili 6. aprila u Sarajevu istim povodom, dakle zbog nevakcinisanja, nedjelovanja u borbi protiv pandemije koronavirusa, i tada su tražili smjenu starog, imenovanje novog vijeća ministara, ali i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Tražili su imunizaciju stanovništva, tražili su obavezne PCR testove za sve one koji ulaze u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, bili su tu razni zahtjevi, rok za ispunjenje tih zahtjeva je bio do 13. aprila, zahtjevi do danas nisu ispunjeni, a građani su ponudili nove rokove. Kako su poručili, ukoliko novi rokovi ne budu ispunjeni, odnosno zahtjevi ne budu ispunjeni, protesti će se i dalje nastaviti. Hvala, Arijana. U Republici Srpskoj su još 302 osobe novozaražene koronavirusom, 22 osobe su preminule od posljedica zaraze. U kantonu Sarajevo 93 osobe su novozaražene, 10 je preminulo od posljedica zaraze. U isto vrijeme 171 osoba oporavila se od infekcije ovim virusom. Učenici u Zeničko-Dobojskom kantonu nastavu će i dalje nastaviti da pohađaju online. Ovo je odluka resornog ministarstva, a prema prijedlogu kriznog štaba Ministarstva zdravlja zbog i dalje nepovoljne epidemiološke situacije. Odluka o prelasku na online model izvođenja nastave ove godine je prvi put donesena 15. marta, a sada je i nakon raspusta treći put produžen rok povratka učenika u školske klupe. Ja sam prvi protivnik online nastave, jer sam i sam profesor. Smatram da je gotovo nemoguće nadomjestiti na drugi način klasični vid nastave. Ovo je zdravstveni problem i mi smo naprosto prisiljeni na ovaj način. Činimo što možemo učiniti u datim okolnostima. Šta će se desiti, to će prevashodno zavisiti od preporuka kriznog štaba, odnosno naredbi koju će doneti vlada Zeničko-Dobojskog kantona. Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je da se broj zaraženih povećava zabrinjavajućom brzinom, te da se cifra približava najvišoj stopi zaraze od početka pandemije. Ova organizacija je saopštila da je prošle sedmice zabilježeno 541.960 novozaraženih slučajeva, dok je 22. februara nakon 6 sedmica smanjen broj zaraženih. Bilo 194.469 sedmično. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije rekao je da ovaj primjer pokazuje koliko je vakcinacija važna i dodao da je COVAX program, koji treba da obezbijedi vakcine za siromašne zemlje, do sada izvršio distribuciju oko 40 miliona doza, što je dovoljno za zaštitu 0,25% svjetske populacije. U svijetu je više od 140 miliona osoba zaraženo koronavirusom od početka pandemije, a broj preminulih premašio je 3 miliona. Najteža situacija je u Indiji, gdje je u posljednja 24 časa zabilježena gotovo 250.000 novooboljelih. I dalje se najveće nade polažu u vakcine, pa se turističke agencije odlučuju za ponude koje obuhvataju vakcinaciju. Indija ponovo bilježi rekordan broj zaraženih u jednom danu. U posljednja 24 sata prijavljena su 234.692 nova slučaja. Ukupan broj potvrđenih slučajeva od početka pandemije je 14,5 miliona i na drugom je mjestu u svijetu nakon Sjedinjenih Američkih Država. Indijske vlasti strahuju da bi se u narednim danima broj zaraženih mogao povećavati zbog velikih okupljanja na obalama rijeke Gang i masovnih obilježavanja vjerskih praznika. Brazilsko ministarstvo zdravlja poručilo je ženama da odgode trudnoću dok ne prođe najgori val koronavirusa. Iz ministarstva su poručili da zvanična istraživanja nisu provedena, ali da ima indicija koje ukazuju da se brazilski soj virusa pokazao agresivnijim kod trudnica. Preporuka dolazi u trenutku dok se Brazil suočava sa vrhuncem trećeg vala. U posljednja 24 sata registrovano je 76.000 novih slučajeva, dok je više od 3.300 osoba preminulo. Sve više Nijemaca koji se odlučuju za vakcinaciju u Rusiji. U tome im pomaže i jedna turistička agencija koja, osim obilaska moskovskih znamenitosti, nudi i vakcinaciju u privatnoj klinici vakcinom Sputnik V.
Ruska vakcina još nije dobila dozvolu za upotrebu u Europskoj uniji, ali ruski zvaničnici tvrde da do sada nisu zabilježene nuspojave poput stvaranja krvnog ugruška nakon vakcinacije. U Njemačkoj bih za dobijanje vakcine trebao čekati 5 do 10 mjeseci, ali mi je to bilo predugo, pa sam potražio druge mogućnosti. Jedna opcija je bila Srbija, ali je sada otkazana. Druga opcija je Rusija i evo vidite da funkcioniše. Bivšem predsjedniku Perua Martinu Vizkari zabranjeno je obavljanje javnih dužnosti na 10 godina, jer je prošle godine preko reda primio vakcinu protiv koronavirusa. On je proglašen krivim i zbog davanja lažnih izjava u vezi sa peruanskim skandalom VIP vakcine, u kojem su mnogi ministri i javni službenici primili doze Sinopharma prije nego što su bile javno dostupne u zemlji. Njemačka je u prošloj godini za BH državljane izdala 4154 radne vize, dok je u istom periodu 2019. izdala 11939 viza, pokazuju podaci Ministarstva spoljnih poslova Njemačke. Ovi podaci pokazuju da je broj radnika koji su prošle godine otišli u Njemačku 70% manje nego što je to bilo prethodnih godina. Kada je riječ o ostalim kategorijama viza, prošle godine nije bilo velikih odstupanja u odnosu na raniji period. Njemački mediji ovih dana pišu da su problemi u doseljavanju stranih radnika vezani za koronavirus. Rusija je nametnula zabranu ulaska u zemlju osmorici visokih američkih zvaničnika, među kojima i direktor FBI-a. Na listi onih kojima je zabranjen ulazak u ovu zemlju su državni advokat Merrick Garland i ministar nacionalne bezbjednosti Alejandro Mayorkas. Ovakav potez dolazi nakon što je administracija Joe Bidena protjerala ruske diplomate iz Sjedinjenih Američkih Država zbog mišljenja u izbore prošle godine kao i sajber napada. Međutim, Rusi u svom saopštenju kao glavni razlog za zabranu ulaska visokih zvaničnicima SAD-a navode da su uključeni u razvijanje i provođenje protiv ruskog političkog pravca Sjedinjenih Američkih Država. Princ Filip, suprug britanske kraljice Elizabete II, bit će sahranjen danas u kraljevskoj kripti dvorca Windsor u krugu porodice zbog ograničenja uvedenih radi suzbijanja širenja koronavirusa. Iz Buckinghamske palate saopšteno je da će sahrana početi u 15 časova i 40 minuta, kada će povorka krenuti iz privatne kapele u okviru dvorca uz pogrebni marš i minut ćutanja širom Britanije. U skladu sa regulatorima koji su trenutno na snazi u Engleskoj, sahrani će prisustvovati samo 30 zvanica, od kojih su većina članovi kraljevske porodice. Princ Filip je preminuo 9. aprila u 99. godini. U organizaciji Liberalne mreže Jugoistočne Europe u toku je online konferencija o diplomatskom skandalu izazvanom kontroverznim non-paperom premijera Slovenije Janeza Janše. Među učesnicima iz naše zemlje je Predrag Kojović, član Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, slovenački predsjednik je nakon objave informacije o postojanju non-papera koji je u sjedište Europske unije u Briselu poslao slovenački premijer Janez Janša, a u kojem se pominju promjene granica na Zapadnom Balkanu, odlučno odbio mogućnost realizacije takve ideje. Dodao je da u vrijeme posjete Bosni i Hercegovini i susreta s članovima predsjedništva BiH nije znao za njegovo postojanje. Danas se obilježava Međunarodni dan hemofilije, čiji je cilj da podigne svijest o problemima s kojima se suočavaju pacijenti koji boluju od ove bolesti. Hemofilija je nasljedna poremećajnog krvarenja koji u znatnoj mjeri utiče na svakodnevni život. Krv hemofiličara se ne zgrušava na normalan način jer joj nedostaje proteina, odnosno faktora za zgrušavanje. U Bosni i Hercegovini je registrovano 200 osoba oboljelih od hemofilije. Stručnjaci kažu da je taj broj mnogo veći jer svi oboljeli nisu evidentirani. U Banja Luci su članovi udruženja oboljelih od ove rijetke bolesti i studenti medicinskog fakulteta dijelili letke i građane informisali o ovoj bolesti. Svi posjetioci moći da ostave svoju poruku na simboličnoj kapi krvi. To je poruka koju šalju
zapravo oboljelima od hemofilije. Da li je to neka poruka da oni ozdrave, da dobiju neki bolji, kvalitetniji lijek, da im bude dostupna zdravstvena zaštita na adekvatan način? Znači, to je apsolutno proizvoljno. Terapija je poprilično skupa i, kažem, od 2010. ide na teret fonda. Znači, zahvaljujući profesorci Jelci Predović Samadžić, koja je koordinator za hemofiliju Republike Srpske i Fonda zdravstvenog osiguranja, osoba bolja od hemofilije od 2010. imaju profilaksu, odnosno preventivno liječenje. To znači terapiju dobijaju na kućnu terapiju 2 do 3 puta sedmično, zavisno od potrebe. Počela je proljećna akcija čišćenja kantona Sarajevo. Organizacijom proljetne akcije čišćenja vlada kantona Sarajevo želi napraviti iskorak u cilju stvaranja ljepšeg okruženja za život građana. Akcija je organizovana u koordinaciji sa opštinama i trajaće do 19. juna. Moji drugari iz razreda, općenito iz škole, i ja smo se ovdje okupili sa profesoricom sociologije da očistimo park u kojem provodimo vrijeme, ne samo mi, nego naši vršnjaci i ostali građani, i mislimo da je izuzetno važno da naši parkovi budu čisti. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i ugodan vam dan.